Udruženje Green Art vas poziva da kreativnošću pobjedimo otpad, da pokažemo i dokažemo kako otpad može postati umjetnost. Hajde da zajedno tkamo čepočilim i plastične čepove sa raznih ambalaža, raznih boja, pretvorimo u najljepši bosanski čilim. Tajna uspjeha čepočilima je u vašim rukama, ekološkoj svijesti i volji. Samo zajedno možemo popraviti ovo što radimo našoj planeti. Čepočilim, ne pod čilim.